Gomene, gomene, pomeri se malo. Crni! Golmane, golmane, pomeri samo malo da mogu da snimim, samo pored, e to, hvala. Pozivamo još jedan puta predstavnike ekipa koje su završile takmičenje da podignu obroke za svoje igrače. Znači još jedan puta pozivamo predstavnike ekipa koje su završile takmičenje da podignu obroke za svoje igrače. Hvala. Ali su dobili, hvala je teren, hvala ćemo svi.